Na sastanku gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića sa ambasadorom Italije Lukom Gorijem u gradskoj kući u Novom Sadu, gradonačelnik Vučević je zahvalio se ambasadoru na prvoj zvaničnoj poseti od kako je imenovan, izrazivši uverenje da će dosadašnja dobra saradnja biti nastavljena. Sagovornici su ocenili da su odnosi između Srbije i Italije na visokom nivou, te da Italija kontinuirano podržava Srbiju u procesu evrointegracija. Vučević je rekao da je Novi Sad uvek bio Evropa u malom kao multinacionalna sredina koja uvažava različitosti, a posebno u ovoj godini, kada je Evropska prestonica kulture. On je naglasio da je kulturni život u gradu veoma dinamičan sa velikim međunarodnim učešćem, što će, kako je zaključio, sigurno doprineti napretku Novog Sada. Takođe, Vučević je rekao da Novi Sad inače mnogo polaže na međugradsku saradnju, te da ima gradove prijatelje iz celog sveta, a da je prvi sporazum o bratimljenju potpisao sa italijanskim gradom, odnosno sa Modenom. Ambasador Luka Gori čestitao je Novom Sadu na prestižnoj evropskoj tituli u oblasti kulture, kazavši da kulturna razmjena u mnogome doprinosi stabilnosti i kvalitetu bilateralnih odnosa. Vučević i Gori saglasili su se da je dobra ekonomska saradnja u regionu uslov opšteg napretka i da ju je neophodno podržati na sve raspoložive načine.